Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona učestvuje u obilježavanju godišnjice genocida u Srebrenici i to brojnim aktivnostima. O svemu tome ćemo razgovarati sa gospodinom Kemalom Suljkićem, načelnikom odjeljenja za koordinaciju i smjeravanje u MUP-u TK. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i dobro jutro gledaocima televizije 7. Morat ću vas na početku pitati šta je zapravo zadatak, evo formiran i ove godine kao i do sada, operativni štab. Šta je zapravo zadatak tog operativnog štaba? Pa ovako, kao i svake godine, znači Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona formira operativni štab za provođenje aktivnosti Srebrenica. U ove godine je Srebrenica 2018, znači obilježavanje 23. godišnjice genocida u Srebrenici. I zadatak operativnog štaba Uprave policije da koordinira aktivnosti kako na terenu na području kantona, tako i saradnju sa operativnim štabom Federalne uprave policije, štabom Direkcije za koordinaciju policijskih tijela i operativnim štabom MUP-a Republike Srpske. I te aktivnosti se koordinirano provode od strane ovog operativnog štaba Uprave policije, na čijem čelu je policijski komesar. I ti poslovi koje operativni štab obavlja svake godine kao i ove protiču bez ikakvih problema i bez i najmanjeg incidenta da ima da je zabilježen vezano za ovu manifestaciju, koja, odnosno komemoraciju koja se održava u Srebrenici. Što možemo reći, kakva je zapravo evo saradnja kada su ovakvi slučajevi u pitanju, saradnja svih policijskih tijela, organa, agencija iz naše zemlje? Pa možemo reći znači da su u obezbeđenju obilježavanja 23. godišnjice genocida u Srebrenici uključene sve policijske agencije. Posebno ovdje moram istaći znači Direkciju za koordinaciju policijskih tijela, MUP Republike Srpske, Federalnu upravu policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji koordinirano djeluju i rade. I evo, mi smo svake godine, pa evo i ove godine, predstavnici uprave policije, inspektori uprave policije učestvuju direktno u operativnim aktivnostima sa predstavnicima policije MUP-a Republike Srpske na terenu, kako bi naši građani koji idu na obilježavanje godišnjice genocida u Srebrenici bili bezbjedni i kako bi to sve proteklo u najboljem miru. Tako da je ta saradnja sa drugim policijskim agencijama na vrlo zavidnom nivou i za sada bez ikakvih problema to sve funkcioniše. Što je najvažnije, vi ste tu da zaštitite sve naše građane. Evo, već imate neke informacije od jutros, je li tako, kako je stanje zapravo na terenu, ima li već gužvi? Pa evo, od jutros operativni rad policije je jutros od 3 sata na terenu i operativni štab zasjeda jutros od 3 sata. Podaci koje ja sam dobio sad u 9 sati govore da je na našim izlazima, odnosno našim punktovima u Hladnju i Kalesiji prema Srebrenici prošlo ukupno 172 autobusa, 159 kombi vozila i 1643 putnička motorna vozila, gdje je negdje oko 13.600 putnika prošlo do 9 sati, zaključno sa 9 sati. Sve putne komunikacije ovim operativnim planom kojim je operativni štab napravio pokrivene su znači od strane policije prema Kalesiji i prema Hladnju, tako da nismo imali zastoja nikakvih od jutros, ni u saobraćaju, ni smo imali problema vezano za saobraćajne nezgode, ništa, jer je sve na vrijeme poduzete su sve aktivnosti. Inspektori policije na terenu kontrolišu, koordiniraju te aktivnosti, tako da smo, evo sad zaključno sa 9 sati, zadovoljni i sa bezbjedonosnom situacijom i sa protokom saobraćaja i svega onoga što ide prema Srebrenici. Evo, za sve one koji će možda sada krenuti zapravo za Potočare ili u narednom periodu, imate li neke posebne upute kako se ponašati, na šta obratiti pažnju? Pa ovako, ja prije svega tu malo naglasio da je s našeg kantona vezano organizaciji Ministarstva za raseljena lica i izbjeglice otišlo 48 autobusa koji su prije toga izvršeni kontradivizioni pregled i autobusa rad zaštite putnika, i u svakom tom autobusu nalazi se policijski službenik koji vrši obezbeđenje, odnosno koordinaciju sa putnicima. Ono što bih ja mogao ovdje istaći, da svi putnici koji evo i u ovom momentu polaze ka Srebrenici, da znači put je prohodan, da samo slušaju upute ovlaštenih službenih lica, jer ovlaštena službena lica nalaze se na svim raskrsnicama, svim sporednim putevima, tamo gdje bi moglo doći do začepljenja saobraćaja, tako da smo mi to sve ovim planskim aktivnostima pokrili i sve je to bezbjedno. Znači, samo da se pridržavaju saobraćajnih pravila i propisa i da slušaju upute policije, kako ovdje na području naše
našeg kantona, tako i na području Republike Srpske, da samo prate upute policijskih službenika i sve će biti bilo u redu. I za bilo kakve informacije opet se vama mogu obratiti. Upravo, upravo tako, operativni štab je mobilan, tamo imaju brojevi telefona, ali imate broj telefona, onaj klasični 122, mi te informacije dobijamo odmah i odmah na terenu policija se šalje da interveniše po bilo kom osnovu, tako da su formirane i ekipe za uviđaj eventualni saobraćajni nezgoda, eventualni bilo koji drugi zagađenje saobraćaja, sve je to predviđeno, planirano, te aktivnosti se sprovode i evo, za sada nema nikakvih problema. Nadamo se da će tako ostati cijeli dan. Inače, koliko je teško policajcima raditi i osiguravati ovakve događaje, posebno ovi su malo i emotivniji u odnosu na neke druge koje obavljate. Pa znate, osnovna zadaća svakog policijskog službenika je zaštita lične imovinske sigurnosti građana. Kada su pitane ove aktivnosti, ovdje kod jednog policajca nema umora i ovdje se radi sa posebnom nekom emocijom da to sve prođe bezbjedno, da to sve prođe u najboljem redu, jer inače svi znamo koja je godišnjica, šta se to obilježava danas. Danas to je nešto posebno za svakog policajca, tako da nismo imali ni jednog problema, ni jednog policajca da je otišao na bolovanje, nikoga da se javio, da ne može da radi. Znači, svi su se odazvali, svi se odazivaju ovakvim pozivima. Potvrda tome jeste i učešće naših policijskih službenika u Maršu mira. Da, to sam vas ja upravo. Svake godine, evo i ove godine, je ispraćeno oko 50 policijskih službenika Marš mira Nezuk Potočari. Imali smo također skup u Nezuku koji je od 3. jula tamo trajao, tamo se sakupljaju ljudi iz svih krajeva svijeta koji učestvuju na Maršu mira. Tamo su policijski službenici svojim operativnim aktivnostima i to pokrivali, obezbeđivali taj skup. Na tom skupu od 3 dana nije bilo ni jednog ekscesa, ni jednog. Uvijek su bili na usluzi tim građanima, tim licima koja su učestvuju u Maršu mira. Jedan smo servis građana i to smo pokazali ovim aktivnostima i nadamo se da će ova današnja aktivnost proteći također u najboljem redu. Ako sve, evo, nadamo se, proći će sve u redu. Kada se završi skup, kakve su onda vaše obaveze? Da se svi mirno vrate svojim kućama, sigurno? Ovako, policijske aktivnosti traju sve dok se posljednji registrovani autobus koji idu s našeg kantona ne vrati. To je tamo iza 14 sati. Ponovo se aktiviraju sve policijske patrole koje su zadužene za obezbeđenje putne komunikacije i svega. Moramo reći da je ovdje na snazi zabrana, evo ovom prilikom, pošto imamo već sa terena nekih podataka da se određena teretna vozila kreću pravcima, pa policija mora reagovati, da je na snazi zabrana prevoza opasnih materija i vojne opreme putnim komunikacijama koje vode ka Srebrenici, za teretna motorna vozila preko 3,5 tone. I ovom prilikom apelujem na vozače da ovim putnim komunikacijama, jer je zabrana na snazi do večeras do 00, odnosno do 24 sata, tako da posle 14 sati završetka manifestacije u Srebrenici, policija će ponovo obezbijediti sve ove tačke koje smo rekli, putnu komunikaciju, kako bi se svi građani vratili, kako ovi autobusi koji su odvezli organizovano putnike, tako i putnička motorna vozila i sva. Tek kad se svi vrate, prođu kroz područje Tuzlanskog kantona, onda se policija vraća redovnim poslovima i zadacima. Dakle, još evo za kraj možemo očekivati gužvu danas i od 14 sati kada svi se bude vraćali. Dakle, malo strpljivi, nek svi budu apelujemo ja na građane da malo budu strpljivi, jer od 15 sati pa negdje to tamo do 19, do 20 sati da budu malo strpljivi, bit će pojačana frekvencija saobraćaja iz pravca Zvornika prema Tuzli, tako i prema Kladnju gore od Vlasenice, tako da budu malo strpljivi. Ne traje to dugo, brzo prođu ta vozila. Policija će usmjeravati, ako treba, i zaobilaznice, alternativne pravce, ako bi bilo kakvi zakrčenja saobraćaja. Uglavnom, malo da budemo strpljivi, ipak je ovo jedan dan koji je svima nama duboko u nekakvim emocijama i da ne bi na taj dan pravili bilo kakve probleme, možemo biti strpljivi i sačekati da se građani koji su otišli da odaju počast nevino stradalim tamo žrtvama, da se mogu i bezbjedno vratiti, da ih propratimo i da to bude sve na nivou kao što policija i treba da to sve održi, tako da se nadam kao i do sada da neće biti ni jednog problema i da smo mi tu 24 sata na usluzi. Vi ste svima na raspolaganju, hvala vam puno i želimo vam da nemate puno posla, da zapravo sve prođe onako kako je zamišljeno, kako i vi ne bi imali nekih poteškoća nakon ovih napornih dana, ipak ste imali dosta posla. Hvala i vama i hvala
na pažnji koju su naši gledalci odvojili za ovih par minuta koji smo ostavili. Hvala vam na svim informacijama. Poštovani gledalci i slušalci, goste jutarnjeg programa bio je Kemal Suljkić, načelnik odjeljenja za koordinaciju i usmjeravanje u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona.